Uz pomoć organizacije GIZ Nemačka saradnja, NALED je sproveo analizu i utvrdio da poresko opterećenje rada u Srbiji na nivou neto zarade iznosi oko 64,3%, kaže potpredsjednik Saveza za fair konkurenciju NALEDA Vladimir Tipsarević. On dodaje da poresko opterećenje ukupnih troškova rada, takozvani poreski klin u Srbiji, iznosi 39,2%. Kada uporedimo sa zemljama Evropske unije i zemljama u okruženju, gde je 41,5 do 42%, dolazimo do toga da poresko opterećenje u Srbiji samo po sebi nije previsoko i da je blizu evropskog proseka, kaže Tipsarević. Međutim, u odnosu na zemlje regiona, dodaje, Srbija jeste iznad proseka. NALED je analizom utvrdio da kod zaposlenih ne postoji dovoljno jak motiv da prijavljuju slučajeve sive ekonomije, a na to bi bio spreman tek svaki sedmi radnik koji prima zaradu na ruke. Planirano je da se do kraja 2019. 2020. godine urede analize poreskih priliva i odliva kada su u pitanju ove vrste doprinosa i da vidimo koliki je fiskalni prostor da bismo mogli da obezbedimo smanjenje poreskog opterećenja rada. Očekuje se da do kraja 2021. godine opterećenje na neto zarade sa sadašnjih 64% padne na 61%.